koje su interesantne za javnost. Kandidati govore naizmjenično po 5 minuta i pitam ih da li je tema kriminala iscrpljena ili imaju neki predlog. Evo, dobro večer. Pošto smo usaglasili da ja prvi iskoristim ovih 5 minuta, želim da još jednom pozdravim naše uvažene gledaoce i slušaoce i da kažem da smo u prošloj emisiji pokrenuli niz veoma interesantnih tema. Moj utisak i utisak ljudi sa kojima sam komunicirao jeste da smo otvorili široki front pitanja, a da su neka od njih ostala nedovoljno jasna javnosti. Ja smatram da je ipak veoma korisno da nastavimo razgovor upravo u ovome pravcu koji smo pokrenuli prošli put. Želim da kažem da sam svjesno ušao u taj rizik sa proširivanjem nekih tema i argumentacija upravo zato što smatram da je priča o kriminalu od koje bismo odmah trebali da počnemo, ipak neobično značajna, jedna od najvitalnijih sada u Republici Crnoj Gori. Moja je namjera također bila da ukažem i na neka pitanja od kojih bi želio da u samome startu samo kratko podsjetim. Budući da se neke aktivnosti u Crnoj Gori kvalifikuju kao društveno korisne i zakonite, a da se od strane gospodina Đukanovića u više navrata, kao i u prošloj emisiji, ponovila tvrdnja da Republika Crna Gora uplaćuje u savezni budžet više nego što i saveznog budžeta prima, želio bih samo da podsjetim da to nije slučaj bio u 1995. godini, niti je takva praksa bila u 1996. godini. Naime, učešće sredstava iz Crne Gore u saveznom budžetu je u 1995. godini bilo 2,6%. Crna Gora je uplatila u savezni budžet 64 miliona, a iz saveznog budžeta je za fond PIO došlo 85 miliona. Podsjećam da je na taj način 25% ukupnih sredstava za penzije u Crnoj Gori došlo iz saveznog budžeta. Drugim riječima, to znači 3 mjesečne penzije naših penzionera su došle iz saveznog budžeta. 96. godine je bila još veća struktura učešća saveznih sredstava 27,2%, a niže učešće Crne Gore u saveznom budžetu prema sadašnjim tendencijama to je cirka 2%. Znači, nepokrivene obaveze fonda PIO u 1997. godini, što smo konstatovali na prošloj sjednici, na prošlom ovom našem skupu, su oko 220 miliona dinara, a u 1995. godini smo dobili 21,7, a u 96. 39,7% više sredstava nego što smo uplatili u savezni budžet. Mislim da je neobično značajno da konstatujemo da su svi ti transferi bili primjenom postojećih zakona na saveznom nivou, ali ih treba staviti u omjer sa tvrdnjom gospodina Đukanovića da mi više dobijamo i da više uplaćujemo u savezni budžet nego što iz njega dobijamo. Jezik činjenica, cifri i brojki zvanične i savezne statistike je upravo drugačiji. Crna Gora učestvuje, kao što pretpostavljam većina naših građana zna, sada trenutno oko 6% u strukturi društvenog proizvoda Savezne Republike Jugoslavije, pa bi onda shodno tim ekonomskim potencijalima vjerovatno trebalo i da u savezni budžet uplatimo 6% sredstava. Veličina naše teritorije u odnosu na Saveznu Republiku Jugoslaviju jeste otprilike nekih 13%, pa ako se ima u vidu da je 90% svih sredstava koja se troše iz saveznog budžeta za odbranu, onda bi se moglo vidjeti kako i na koji način se stvaraju obaveze Republike Crne Gore prema saveznoj državi. Ja želim sasvim kratko samo još jednom da ponovim da je cilj kome sam lično težim povećanje opšte ekonomske dobrobiti u Crnoj Gori, kako bi se na taj način zaista mogla i u financijskom materijalnom smislu izboriti bolja i ravnopravnija pozicija Republike Crne Gore u saveznoj državi. Tom cilju treba da težimo i njemu treba da težimo svakodnevno, ali prije svega suočavajući se sa istinitim podacima i činjenicama. U toku prošle emisije gospodin Đukanović je također osporio da postoji svojevrsni prolazni račun na kome se zadržavaju sredstva koja se ubiraju na nivou Republike Crne Gore, a izvorni su prihod saveznog budžeta. Ja sam u međuvremenu donio, to je dokumenat koji je Narodna banka Jugoslavije uradila, Zavod za obračun i plaćanje, glavna filijala za teritoriju Republike Crne Gore. Kopija potpisao je direktor Dimitrije Vešović. U tom dokumentu se kaže i dalje je na snazi citirani zaključak vlade Crne Gore
i naša instrukcija broj taj i taj, da se ne prazne sredstva po osnovu poreza, akciza i carina u savezni budžet, prikupljena sa vašeg područja, već da idu u korist Republičkog fonda PIO. Na isti način se dešava različito od kojeg i pojedinog vremena, ali recimo služba za platni promet je također obavještena od generalnog sekretara vlade, gospodina Duška Markovića, da je vlada prihvatila predlog Republičkog fonda penzijsko-invalidskog osiguranja da služba za platni promet filijala u Podgorici ponovo počne sa uplatom dijela poreza, akciza i carina saveznom budžetu. Prema tome, ne sporeći da ovo može da bude ili ne može da bude dobra ili loša praksa, ja samo želim da opovrgnem ono što je gospodin Đukanović prošli put rekao, da on o tome ne zna ništa i da jednostavno ne postoji takva praksa. Sasvim je jasno, dokumenti pokazuju da postoji mogućnost da se kroz prolazni račun sredstva za saveznu državu usmjeravaju prema fondu PIO Crne Gore. Gospodine Bulatoviću, da, tako i krenem sa svojim prvim večerašnjim prilogom u ovoj emisiji. Vi ste, pokušavajući da demantujete neke od mojih tvrdnji, krenuli sa jednom pogrešnom interpretacijom mog stava. Kazali ste da ja nisam navodno informisan o svemu tome. Naprotiv, ja sam veoma dobro informisan o svemu tome i ja sam vam i tokom prošle emisije više puta tvrdio nešto što ću pokušati sada da vas uvjerim. Dakle, vi ste krenuli od toga da nije tačna tvrdnja da se uplaćuje više iz Crne Gore prema federaciji nego iz federacije prema Crnoj Gori. Podaci koje ja ovdje imam kod sebe govore da je 1994. godine, dakle kada smo prvi put uravnotežili budžet, iz Crne Gore prema Jugoslaviji uplaćeno 53,049 miliona, a da je iz Jugoslavije prema Crnoj Gori uplaćeno svega 17,769 miliona. Što će reći da je valjda 66% više uplatila Crna Gora Jugoslaviji nego Jugoslavija Crnoj Gori. Sasvim ste u pravu da je tokom 1995. godine bilo više uplata iz Jugoslavije prema Crnoj Gori, dakle iz saveznog budžeta prema fondu PIO Crne Gore, nego što su bili porezi i carine iz Crne Gore prema Jugoslaviji. Međutim, nijeste u pravu kada to kažete za 1996. godinu, bez obzira što raspolažete statističkim podacima kao i ja, previđate da je tokom 1996. godine izmiren zaostali dug fonda penzijsko-invalidskog osiguranja, zaostali dug saveznog budžeta prema fondu penzijsko-invalidskog osiguranja iz 1994. i 1995. godine. Prema tome, sredstva koja smo dobili u 1996. godini, ne računajući inflaciju koja je u međuvremenu bila, su sredstva koja se odnose na tri posljednje godine i nijukom slučaju se ne mogu prosto zbrajati i upoređivati u odnosu na ono što je Crna Gora dala federaciji samo tokom 1996. godine. Dakle, to je prvo objašnjenje za ono što ste vi tvrdili. Međutim, mislim da nema potrebe za sitničarenjima ovakve vrste. Ono što ste, ja se nadam, i vi u međuvremenu uočili i oko čega smo se složili, da postoji savezni zakon kojim je obaveza saveznog budžeta da uplaćuje sredstva u Fond penzijsko-invalidskog osiguranja Srbije po dva osnova. I postoji sada nesporno da savezni budžet nije izmirio svoju obavezu prema tom važećem zakonu, prema Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja Crne Gore u nivou dvije mjesečne penzije. Prema tome, federacija duguje Crnoj Gori, to valjda nije sporno. E sad, oko ovog prolaznog računa, pravo da kažem, ne znam kakav podatak imate, imam ja tu papir koji sam dobio od gospodina Dimitrija Vešovića, u kojem me obavještava da je trenutno na snazi, i to odlukom direktora Zavoda za obračun i plaćanje filijale u Podgorici, da zadrži jedan dio prihoda i usmjeri prema budžetu Republike umjesto u budžet federacije zbog toga što je svojom greškom u zadnjih mjesec dana uplatio 10 miliona prihoda koji pripadaju budžetu Republike, a on ih je usmjerio u budžet federacije. I sada, dakle, vraća i ispravlja grešku koju je sam učinio prema budžetu Republike, na što ga je upozorio ministar financija. Inače, ja sam i u prošloj emisiji kazao gospodinu Bulatoviću da je s vremena na vrijeme, ali uvijek uz obaveštenje savezne vlade, nekada čak i po dogovoru sa njom, Republika Crna Gora, odnosno njena vlada, znala zadržati dio prihoda usmjerenih federaciji do onog nivoa koji federacija duguje prema Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja. Na taj način su samo prebijane obaveze Fonda penzijsko-invalidskog osiguranja i to nikad u potpunom iznosu, jer sam vam kazao da su se 96. izmirivale one iz 94. a ove iz 97. ne znam kad će se izmiriti.
To je to. Međutim, želio bih i ja, ako se slažete, samo da ispravim vas u pogledu nekih vaših konstatacija u prošloj emisiji. Vi ste, naime, u zanosu kritike prema vladi Republike Crne Gore kazali da se budžet federacije izvršava bolje nego budžet Republike Crne Gore. Pogledao sam dopis koji je prije nekoliko dana potpredsjednik vlade Jugoslavije